Posle tri decenije borbe, indijski pokret za nezavisnost postigao je svoj cilj na današnji dan 1947. godine, kada je uspostavljena slobodna i nezavisna Indija. Dugo očekivani sporazum okončao je 200 godina britanske vladavine, a pozdravio ga je indijski lider za nezavisnost Mahatma Gandhi kao najplemenitiji čin britanske nacije. Vjerski sukob između hinduista i muslimana koji su odložili britansku nezavisnost Indije nakon Drugog svjetskog rata ubrzo su poremetili Gandijevo oduševljenje. Stotine ljudi je ubijeno u prvih nekoliko dana nakon proglašenja nezavisnosti. Zakon o nezavisnosti Indije iz 1947. godine podijelio je Britansku Indiju na Indiju i Pakistan. 15. avgusta 1947. godine stupio je na snagu Zakon o nezavisnosti Indije, koji je započeo period vjerskih previranja u Indiji i Pakistanu, koji će rezultirati smrću stotina hiljada ljudi, uključujući Gandija, koji je ubio hinduistički fanatik, januara 1948. godine tokom molitve.